cenjeni gosti, draga deco i roditelji, dobrodošli na ovogodišnje svečano obeležavanje dana osnovne škole Dubrava. Sticanje znanja u našoj školi za svakog đaka predstavlja čudesno putovanje zagrljeno snažnim obrazovanjem i vaspitanjem, potkovano lepom dobrodošlicom i nežnom reči svih koji u njoj rade. U našoj školi se bezbrižno boravi i raste, jača i formira u zdravog, upornog i obrazovanog đaka i čoveka. Najmlađa smo škola u gradu, a naša škola u Minićevoj Kalni postoje dovoljno dugo da modernom i novom udahnu niti tradicionalnog i postojanog. Bezbrižno detinjstvo i sigurnost, vedro i nasmejano lice svakog deteta i neizmerna pomoć u učenju jesu vodilje nastavnicima i učiteljima naše škole. Vredno radimo i trudimo se da u najvedrijim bojama i sa najnežnijim osjećanjima ponosno kažemo da smo đaci osnovne škole Dubrava. Od marta do marta se vredno učilo i radilo. Koliko smo porasli i koliko smo vredni bili, reći će nam direktor škole, Slavimir Ilić. Dragi učenici, poštovani roditelji, koleginice i kolege, uvaženi gosti. Pozdravljam vas u ime osnovne škole Dubrava i u svoje lično ime. Želim vam dobrodošlicu na svečanost povodom dana škole. Posebno bih pozdravio naše goste, predstavnike Ministarstva prosvete, predstavnike lokalne samouprave, predstavnike policijske stanice u Knjaževcu, naše drage goste iz Rače, iz Niša, direktore svih ustanova i predstavnike medija. Običaj je ovim povodom nešto reći o radu škole. U školskoj 2014. i 2015. godini upisano je 480 učenika raspoređenih u 30 odeljenja, od kojih 16 odeljenja u matičnoj školi, 8 u Minićevu, 3 u Kalni i po jedno odeljenje u Donjoj Kamenici, Gornjem Zuniću i Donjem Zuniću. Od ukupno 86 zaposlenih u školi, na poslovima realizacije vaspitno-obrazovnog rada i bezbednosti učenika, u školi radi 19 učitelja, 38 predmetnih nastavnika, 3 stručna saradnika i 1 pedagoški asistent. Vaspitno-obrazovni rad u školi se odvija u obliku predškolskog programa, redovne nastave, produženog boravka i ostalih vannastavnih aktivnosti. Krajem 2014. godine izgrađene su svačionice u matičnoj školi koje doprinose boljem izvođenju nastave fizičkog vaspitanja i sportskih aktivnosti. Takođe planiramo da u toku ove školske godine dogradimo prostoriju za nastavnike fizičkog vaspitanja i prostoriju za sportsku opremu, sprave i rekvizite. Nastavni kadar je veoma stručan i stalno se usavršava praćenjem raznih programa stručnog usavršavanja, seminara i stručnih skupova. Na ovaj način nastavnici dolaze do novih saznanja i načina rada koji uspešno primenjuju u osavremenjavanju nastave što doprinosi kvalitetnom radu. Naš nastavni kadar prati i primenjuje nove tehnologije, ali zadržava i ono što je tradicionalno i dobro u nastavi. Zahvaljujući kvalitetnom radu nastavnika i zalaganju učenika, do sada su postignuti izuzetni rezultati na takmičenjima, na opštinskom, na okružnom, međuokružnom i republičkom nivou, kao i na literarnim i likovnim konkursima i mnogobrojnim smotrama.
Zahvalio bih se na podršci koju mi pružaju svi zaposleni u školi. Od kolega sam kao nastavnik, a sada kao direktor, nailazio na razumevanje za ono što radim. Zajedno postižemo uspeh, jer je i sam kolektiv izuzetan, složan, vredan, kreativan i uvek stvaralački orijentisan. I na kraju poručio bih i učenicima da onaj ko se posvećuje učenju iz dana u dan postaje sve veći, jer znanje ima veliki značaj i veliku moć. Hvala. A sada ćemo preći na dodelu nagrade. Svake godine na ovaj veliki dan za našu školu govorimo o dragim uspesima na takmičenjima. Radosno pozivamo vredne đake naše škole da preuzmu zaslužene nagrade koje će im direktor uručiti u ime škole. Naš ponos na opštinskim i okružnim takmičenjima jesu sledeći učenici. Pozdravimo ih! Aleksa Ranđelović, 8.2. Osvojeno prvo mesto na opštinskom takmičenju i drugo mesto na okružnom takmičenju iz fizike. Osvojeno prvo mesto na opštinskom takmičenju iz matematike i plasman na okružno takmičenje. Direktan plasman na okružno takmičenje iz srpskog jezika. Dejana Manojlović, 8.1. Direktan plasman na okružno takmičenje iz srpskog jezika književna olimpijada i prvo mesto na opštinskom sportskom takmičenju. Emilija Galić, 7.3. Osvojeno prvo mesto na opštinskom takmičenju i plasma na okružno takmičenje iz matematike. Milica Drobac, 7.3. Osvojeno treće mesto na opštinskom takmičenju iz matematike. Jovan Manojlović, 7.2. Treće mesto na opštinskom takmičenju iz istorije u 2013. i 2014. godini i zapažen rezultat na opštinskom takmičenju u 2014. i 2015. godini. Katarina Radivojević, 6.2. Plasman na okružno takmičenje iz matematike i osvojenu treću nagradu na nagradnom konkursu 8. festivala nauke u Beogradu. Magdalena Gojković, 6.2. Treće mesto na opštinskom takmičenju iz biologije i treće mesto na međuokružnom takmičenju iz biologije u 2013. i 2014. godini. Dara Đorđević, 6.4. Osvojeno drugo mesto na opštinskom i plasman na međuokružno takmičenje iz biologije. Katarina Đorđević, 6.3. Osvojeno treće mesto na opštinskom takmičenju iz biologije. Osvojeno treće mesto na opštinskom takmičenju iz biologije. Mateja Mihajlović, 5.2. Osvojeno treće mesto na opštinskom takmičenju iz matematike i plasma na okružno takmičenje, kao i treću nagradu na takmičenju Misliš u 2013. i 2014. godini. Osvojeno treće mesto na opštinskom takmičenju iz istorije i plasma na okružno takmičenje,
plasman na okružno takmičenje srpskog jezika i osvojeno prvo mesto na opštinskom takmičenju i plasman na međuokružno takmičenje iz biologije. Kristina Mitrović, 5.1. Osvojeno drugo mesto na opštinskom takmičenju iz matematike i plasman na okružno takmičenje, kao i osvojeno drugo mesto na okružnom takmičenju u 2013. i 2014. godini. Kao i prva nagrada za likovni rad na Međunarodnom dečijem likovnom konkursu Flora i fauna. Aleksandra Stojić, 5.1. Osvojeno drugo mesto na opštinskom i plasman na međuokružnom takmičenju iz biologije. Marta Đorđević, 5.2. Osvojeno treće mesto na opštinskom takmičenju iz istorije i plasman na okružno takmičenje. Teodora Đorđević, 5.1. Plasma na okružno takmičenje iz matematike. Stefan Milošević, 5.3. Plasma na okružno takmičenje iz matematike. Četvrti dva, plasma na okružno takmičenje iz matematike. Marija Arapova, 4.1. Plasma na okružno takmičenje iz matematike i pohvalnicu na takmičenju Misliša u 2013. i 2014. godini. Takmičenje u oblasti sporta, na nivou gradskog takmičenja. Kosta Živić, 3.1, prvo mesto. Drugo mesto. Marko Jelenković, 6.2, treće mesto. Mila Mladenović, 7.2, treće mesto i diploma za 10. mesto na jesenjem krosu u Zaječaru na nivou okruga. Mila Mladenović, 7.2 i Mateja Dinić, 2.1, za učešće na republičkom takmičenju u plivanju. Mila Mladenović, 7.2 i Mila Đorđević, 7.3, Dejana Manojlović, 8.1, Marta Dinić, 8.1, za prvo mesto na opštinskom takmičenju u malom futbolu i učešće na okružnom takmičenju. Natalija Nikolić, 8.3 i Marija Petrović, 8.3, prvo i drugo mesto na otvorenom gradskom prvenstvu u streljaštvu. Pucanje iz malokalibarskog pištolja. Marta Dinić,
Ivanović, 8.1. Prvo mesto na opštinskom takmičenju u malom futbalu i učešće na okružnom takmičenju i izuzetan uspeh u alpskom skijenju na nivou državnog takmičenja i reprezentacije. Thank you.
Mitrović, 5-2, prva nagrada na Međunarodnom dečjem likovnom konkursu. Anastasija Gocić, 5-2, prva nagrada Flora i Fauna, izvor lepote i života. Irena Milošević, 6-2, druga nagrada na Festivalu nauke u Beogradu. Katarina Radivojević, 6-2, treća nagrada na Festivalu nauke u Beogradu. Kristina Gagić, 6-3, prva nagrada na konkursu Slike iz lova. Martina Aleksić, 7-1, druga nagrada Kako ja vidim Kinu. Natalija Vidojković, 7-1, treća nagrada Dani Ćirilice, Bavaništa. Katarina Ristić, 7-1, prva nagrada, 41. Međunarodna dečija izložba. Nemanja Dimitrijević, 7-2, prva nagrada, 13. oktobar, Skoplje. Mihajlo Đedović, 8-1. Anja Radenković, 8-1. Staša Živić, 7-2. Posebno pohvaljujem odeljenje 4-2 i 1-1 na angažovanju u gradskim kvizovima i takmičenjima. Želimo im još uspešnije godine koje dolaze. Još jednom da se zahvalim učenicima, a oni koji nisu postigli bolje rezultate, iduće godine će postići sigurno. Hvala još jednom, možete se učiniti da se stara mesta, koji učestvuju na kola. Štedeći sebe ni svoje znanje ni trud, jesu vredni radnici naše škole. Sa poštovanjem ističemo godine rada koje su posvetili obrazovanju i vaspitanju, deci i školi. Zaslužili su da budu nagrađeni za svoj rad. To su sledeći radnici naše škole. Bojan Visić za 30 godina rada, Lidija Nikodijević za 20 godina, Dragan Rašić za 10, Ivica Mišić za 10, Olivera Jović za 10, Ivana Savić za 10 i Vesna Filipović za 10 godina rada. Još srećnije i uspešnije godine koje dolaze neka im budu. Dragi naši gosti, nadamo se da volite da putujete. Spremite se, krećemo. Neka to bude i Italija. Možda nas tamo čeka zaljubljeni Romeo i Julija. Ili možda Španija.
zemlja sunca i lazanja, ili možda Rusija, Čirokaja, Balšaja, ili možda... Gde ćemo putovati.
Pozdrav se
planine, da svež vazduh dišem i uspuh pesme da pišem. Thank you.
nisam budala, ja sam Alibaba, sin slavnog Sinadina, prvog Alibabe, skuplja devojke džabe. Ir, ne interesuje me sve da su svet i jura, ja sam Fina i lepo vaspitana cura. Fina ili ne Fina, ima da mi rodiš sto jednog sina. O, merka, ba, baba, baraba, treba li Aladin nekog da taba? Ja uvijek porta. Aladine sine, budi fin ću joj spikariti. Kaza, da i seckam za ražniće ili za ćevapiće. Ne plašim se ja tvog Aladina. Imam ja svog Miladina. Miladine, o Miladine. O